Liderstvo je sposobnost pojedinca da inspiriše, motiviše i usmjerava drugi ka ostvarivanju zajedničkih ciljeva. To obuhvata vođenje tima, donošenje odluka, postavljanje ciljeva i osnaživanje članova time da daju svoj maksimum. Lideri kroz naše školovanje jesu naši nastavnici, kao i direktorka i razredni starešina. Jedan od primjera u našoj situaciji je predstava Mnogo nemira zbog Šekspira, čiji lider je bila naša razredna. Biti lider znači preuzeti odgovornost za rezultate tima, ali i biti spreman da podrži i motiviše članove tima kroz izazove i teškoće. Osim toga, liderstvo podrazumeva sposobnost da se prepoznaju i iskoriste talenti i potencijali svakog člana tima kako bi se postigao uspjeh na individualnom i kolektivnom nivou. Liderstvo je ključna vještina koja se razvija tokom cijelog života, a nastavnici igraju ključnu ulogu u tome kako nam pomažu da je ostvari. Učeničke zadruge su izvanredno polje za razvoj liderstva jer podstiču samostalnost, timski rad i preduzetnički duh.